Opsežna antiteroristička operacija i racije na Šrilanki, na snazi policijski sat, vojsci data široka ovlaštenja. Policajac Slađenko Tubin, pripadnik policijske uprave Prijedor, preminuo od posljedica ranjavanja. Privreda u zemljama Zapadnog Balkana trpi milijonske gubitke zbog čekanja kamiona na granicama. Obilježen dan planete Zemlje. Dobroveče, vrijeme za Dnevnik 2 televizije Bosne i Hercegovine. Broj žrtava napada na 3 katoličke crkve i 4 luksuzna hotela na Šrilanki povećan je na 290. Povećava se i broj ranjenih koji je dostigao 500. U međuvremenu došlo je do još jedne eksplozije u Kolombu. Kolomboni dan nakon smrtonosnog terorističkog napada na 3 katoličke crkve i 4 hotela nije miran. U blizini jedne od crkava koja je bila meta jučerašnjeg napada ponovo je odjeknula eksplozija i to navodno dok su pripadnici snaga sigurnosti pokušavali deaktivirati eksplozivnu napravu postavljenu u kombiju koju su koristili napadači. Bila sam u kući i čula sam eksploziju vrlo jako. Nakon nekoliko minuta izašla sam vani i vidjela sam dim i ljude kako bježe. Da meta napada nisu bili samo hoteli i crkve, već i glavna autobuska stanica i aerodrom u Kolombu, potvrđuje pronađena eksplozivna naprava i 87 detonatora na tim lokacijama. U međuvremenu i dalje traje istraga i vrlo opsežna antiteroristička operacija. Do sada je uhapšeno 27 osoba koje se dovode u vezu s napadima. Vlasti sumnjaju da iza njih stoji lokalna ekstremistička grupa koja je imala pomoć iz inostranstva. Ne vjerujemo da je neka mala organizacija mogla napraviti masakre ovih razmjera. Otvorili smo novu istragu sa sumnjom da su napadači imali podršku izvana. Čini se da je ova mreža bila široko povezana. Naša obavještajna agencija je 4. aprila dobila informacije o mogućem napadu, ali u njima nije bilo precizirano da su mete crkve ili turističke lokacije. I dalje stižu reakcije iz svijeta. Ono što je trebalo biti radosna uskršnja nedjelja pretvorilo se u val islamskog radikalnog terora. Tužno je da zemlja koja se godinama unazad borila za mir bude meta terorista. Mi tugujemo, neke od žrtava su i američki državljani. Nudimo svu pomoć narodu i vladi Šrilanke. Dijelimo duboku tugu i iskrenu sućut sa porodicama žrtava ovog stravičnog čina. Kineska vlada čvrsto stoji uz narod Šrilanke i podržavaju napor da zemlja održi sigurnost i stabilnost. U međuvremenu predsjednik Šrilanke Maitripala Sirisena dao je vojsci široka ovlaštenja da hapsi i privodi osumnjičene koji se dovode u vezu sa napadima. Ta mjera će stupiti na snagu ponoć. U toj zemlji uveden je policijski sat. Posljednje informacije iz Kolomba donosi novinar Dines Dialvis. U ovom trenutku stanje u Šrilanki, to kažu mnogi, ovdje nije sigurno. Preporuke policije i vojnih snaga stanovništvu je da ograniči kretanje, posebno na frekventnim mjestima. Zatvorene su mnoge prodavnice i centri, sva mjesta na kojima se okuplja mnogo ljudi. Danas se desilo još nekoliko incidenata, jedan u centru Kolomba i nekoliko na periferiji grada, zbog toga su dodatno pojačane mjere predostrožnosti. Ljudi ovdje još ne mogu vjerovati šta se dogodilo, još su u šoku. Svi govore o tome da su prije 10 godina izašli iz rata. Sve etničke grupe koje žive ovdje od tada rade na pomirenju i niko ne može vjerovati da se ovo dogodilo. Većina ljudi ovdje, a to se može vidjeti i u medijskim izvještajima, krivi vladu da nije reagirala pravovremeno da spriječi napade. Što se tiče istrage, zvaničnici u vladi vjeruju da je napad izvela grupa kojoj je pomogao neko izvana. 6 osoba koje su uhapšene ispitivane su o tome. Sve vodi ka tome da je za napad odgovorna lokalna islamska ekstremistička grupa. Specijalna jedinica radi u tom dijelu istrage. Policajac Slađenko Tubin, pripadnik policijske uprave Prijedor, preminuo je jutros u Prijedorskoj bolnici od posljedica ranjavanja. U njega je tokom obavljanja policijskog posla iz lovačke puške pucao Marko Šabić. U Prijedoru je Mirela Savić. Mirela, šta se zapravo dogodilo i da li je osumnjičeni za ubistvo predat tužilaštvu?
Policijska uprava Prijedor, ispred koje se trenutno nalazimo, u kasnim popodnevnim časovima predala je Republičkom tužilaštvu lice koje se sumnjiči za teško ubistvo policijskog službenika na dužnosti i pokušaj ubistva jedne ženske osobe. Riječ je o Marku Šabiću iz Prijedora koji je prethodno ranio i svog oca. Na ovaj tragični događaj u Prijedoru reagovali su ne samo policija i pravosuđe, već i najviši zvaničnici Republike Srpske, sindikati i građani. Evo priloga. Iz MUP-a Republike Srpske saopšteno je da je protiv Marka Šabića iz Prijedora podnesen izvještaj Republičkom javnom tužilaštvu u Banja Luci zbog postojanja osnova sumnje da je počinio teško ubistvo na štetu policijskog službenika Slađenka Tubina i ubistvo u pokušaju na štetu svoje supruge. U MUP-u ističu kako nakon poziva za intervenciju policije ništa nije ukazivalo da će se desiti tragedija. Ništa nije ukazivao na ovakvu posljedicu, on je upućen upravo na intervenciju s obzirom da poznaje porodicu, da to riješi mirnim putem i ništa nije upućivalo da će doći do tragedije koja se dogodila. Građani Prijedora sa nevjericom i ogorčenjem primili su vijest o pogibiji policajca Slađenka Tubina. To je teško, šta moraš, niko nije bezbjede. To je za Prijedor bruka, to je velika bruka i sramota, a takva nam je država, to bi trebalo sad država preuzme svoje nekakve ruke pa da adekvatno kazni toga. Ne bi se trebalo to da dešava u današnje vrijeme, ili 21. vijek ili nije. Ubistvo policajca Slađenka Tubina osudili su predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović i gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković. Osuđujem svaki vid nasilja, a pogotovo kad se desi nešto tako strašno, dakle, i kad neko odluči da nekome oduzme život, dakle, zaista strašna stvar. Ja ovom prilikom zaista izražavam nezadovoljstvo događajem koji se nije mogao iskontrolisati, jer jedno lice koje je povrijedilo hladnim oružjem rođenog oca pri intervenciji policije je izvršilo teško ranjavanje, a u toku noći se desila i smrt policajca. U saopštenju sindikata MUP-a Republike Srpske navodi se da je pogibija Slađenka Tubina samo još jedan u nizu napada na pripadnike policije prilikom izvršenja njihovih redovnih poslova, te da se zaštita policijskih službenika mora podići na najviši mogući nivo u skladu sa najboljim evropskim i svjetskim zakonodavstvima. Navedeno je da su u prošloj godini evidentirana čak 53 napada na policijske službenike. Vijest o ubistvu policajca u Prijedoru uznemirila je ne samo građane ovoga grada, već kompletnu javnost u Bosni i Hercegovini. Podsjećamo da je u kratkom vremenskom periodu ovo treće ubistvo policajca na službenoj dužnosti, te da ubistvo dvojice sarajevskih policajaca još nije riješeno. Studio. Iz Prijedora za Dnevnik javila se Mirela Savić. Komentirajući najavu formiranja rezervnog sastava policije u Republici Srpskoj, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović i Željko Komšić rekli su da to nije u skladu sa Dejtonskim sporazumom, te da je Bosni i Hercegovini potrebna konstruktivna politička atmosfera i retorika. Komisija za sigurnost zastupničkog doma federalnog parlamenta sutra će vanredno zasjedati kako bi se razmotrio odgovor Federacije BiH na najavu iz Republike Srpske. Usvajanje nacrta zakona od strane Skupštine Republike Srpske, kojim se predviđa rezervni sastav policije, je stvar koja ide u smjeru destabilizacije. To nije dobro. Ja ih pozivam da to ne rade. Jer ako to urade, onda će to sigurno uraditi i federacija i kantoni u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer drugog izlaza i izbora nemaju. Sa gospodinom Dodikom nismo ovoj konkretno temi razgovarali, mada je njemu jasno šta će uslijediti ako on nastavi tim putem. Dakle, niko neće sjediti skršeni ruku, to je sigurno. Ali kažem, to je varijanta B, plan B. Plan A je da stabilizujemo i smirimo situaciju, da formiramo vlast, da se okrenemo postup, a ne zveckanje oružjem, kako vi kažete. Kamioni na graničnim prijelazima između zemalja Zapadnog Balkana u prosjeku godišnje na prelazak granice čekaju 26 miliona sati ili preračunato 3000 godina. Zbog toga privreda trpi milionske gubitke. Podaci su to Svjetske banke koja će do 2027. godine implementirati projekat čiji je cilj smanjenje troškova trgovine.
Za manje od 2 mjeseca jedan od naših najvećih izvoznika pilećeg mesa počinje sa plasiranjem svojih proizvoda na tržište Europske unije. Međutim, i prije početka izvoza pojavljuje se potencijalna prepreka da li će meso biti isporučeno na vrijeme. Sami znate, činjenica od svih zemalja članica Europske unije, Republika Hrvatska je jedina bila suzdržana kada je bilo u pitanju davanje saglasnosti za izvoz pilećeg mesa od strane Madija, odnosno od strane Bosne i Hercegovine. Potpisnici CEFTA se takmiče ko će još težu necarinsku barijeru osmisliti da kamioni stoje danima i tako dalje. Pravi veliku grešku time jer je tržište CEFTA je jedan region i on se mora posmatrati na neki način jedinstveno. Čekanje na granicama koje donosi ogromne gubitke trebalo bi biti smanjeno novim projektom koji je odobrila Svjetska banka, a prvom fazom obuhvaćene su Srbija, Sjeverna Makedonija i Albanija. U Albaniji recimo 87% domaćih firmi svu svoju proizvodnju prodaju na domaćem tržištu, 10% izvozi u Europsku uniju, a samo 3% prodaje ostalim zemljama Zapadnog Balkana. Cilj ovog projekta je povećanje regionalne trgovine smanjenjem netarifnih mjera, vremena potrebnog za carinjenje roba i sveukupnih troškova trgovine. Bosna i Hercegovina će se naći u drugoj fazi projekta. Koliki će iznos biti namijenjen nama još nije određeno, ali se zna da projekat počinje 2020. godine i trajaće 7 godina. Domaći prevoznici ne vjeruju u uspješnost projekta jer se trenutno na carinjenje robe čeka u prosjeku 3 dana. Jedan prevoznik koji ulazi u Gradišku da bi ocarnio robu, a drugi prevoznik koji izlazi iz Bosne i Hercegovine, prije će taj prevoznik koji ide za Holandiju otići u Holandiju i sovrti vratiti robu nego što prevoznik u Gradišci ocarni robu. A dok projekat ne zaživi, najgore prolaze oni koji dane provode na granicama. Previše. Za nas vozače to previše. Ne znam do koga je problem, ali do nekoga jeste. Čekamo sad zadnje vrijeme kako su uveli lokatore, budemo po 3-4 km u koloni. I dok se mi bavimo formalnostima na pojednostavljenju prelaska kamiona preko granica, u Europskoj uniji taj problem su davno prevazišli. Njihov naredni cilj je unapređenje ekoloških standarda. Jedan od najvećih problema za domaće izvoznike predstavlja činjenica da naša zemlja u posljednjih nekoliko godina nije usvojila niti jednu direktivu Europske unije kada je u pitanju sistem infrastrukture kvaliteta. Neuređenost ovog sistema ima i direktne posljedice na domaće tržište, pa se nerijetko dešava da je roba koja se uvozi u našu zemlju slabije kvaliteta od one u zemljama Europske unije. Istaknuto je to na konferenciji Izazovi u sistemu infrastrukture kvaliteta u Bosni i Hercegovini. Ono što se nama dešava kroz laboratoriju, što je gotovo 99,99% slučajeva do sada bilo, a to je da su svi domaći proizvođači koji prije svega izvoze svoj namještaj, pa i komponente za dječja igrališta, imali vrhunske proizvode. Proizvode koji su zadovoljili sve europske standarde, naravno i bosansko-hercegovačke standarde po pitanju sigurnosti, a da s druge strane sve ono što je donešeno od strane inspekcijskih organa na ispitivanju našu laboratoriju, a porijeklom je iz uvoza, u najmanje 80% slučajeva nije prolazilo sigurnosne testove i zahtjeve. Ostanite s nama i u nastavku dnevnika i još saznajte. Historijski uspjeh studenata Pravnog fakulteta Univerziteta u Zenici. Nizom manifestacija Banja Luka obilježila Dan grada. U Sjevernoj Makedoniji će biti održan drugi krug predsjedničkih izbora. Snage će odmjeriti kandidat koalicije okupljene oko vladajućih stranki Socijaldemokratskog saveza i Demokratske unije za integracije Stevo Pendarovski te kandidatkinja najveće opozicione partije VMRO DPMNE Gordana Siljanovska Davkova. Sa više detalja iz Skoplja se javila Milka Smilevska, reporterka Al Jazeera Balkans. Njihov glavni cilj je sada da privuku glasove koji je juče dobio kandidat dve manje albanske opozicione stranke Alijanse za Albance i BESA, to je profesor Blerim Reka, koji je osvojio oko 80.000 glasova, to je ozbiljna brojka, on je načinio veliki uspjeh na jučerašnjim izborima zato što sa ovom podrškom on je u stvari etablirao ove dve albanske opozicione stranke nasuprot vladajuće albanske stranke DUI i Siljanovska koja je iz VMRO DPMNE-a smatra da ima pravo na
ove, uslovno rekla bih, albanske glasove, zato što, kako je rekla, ona je zajedno sa kandidatom Blerimom Rekom borila se za vladavina prava, govorila je o tome u predizbornoj kampanji, a sa druge strane Stevo Pendarovski, kandidat SDSM-a, je govorio da u stvari on je za to da se kreira jedno društvo za sve građane bez razlike njihove etničke pripadnosti i da on smatra da baš ovakvom politikom biti predsjednik za sve građane može privući veći broj glasova, prije svega etničkih Albanaca. Organizacija porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila istočno Sarajevo obilježila je dan nestalih Srba Sarajeva i Sarajevsko-romanijske regije. Položeni su vijenci ispred spomen kosturnice u Miljevićima i u Velikom parku u Sarajevu, gdje je 92. godine ubijeno 8 rezervista bivše JNA. Jela Lalović je sestra Vlajka Golubovića. On je jedan od 8 vojnika bivše JNA koji su 22. aprila 1992. godine zarobljeni u aerodromskom naselju, a potom ubijeni u Velikom parku u Sarajevu. Jela ni danas ne zna gdje su njegovi posmrtni ostaci. Mislim da ljudi koji su u vlasti, koji nešto znače u ovoj državi, da nisu baš nešto zainteresovani, možda zato što niko njihov nije nastradao ili zbog nečeg drugog. Uglavnom, evo koliko je prošlo, ne znam, nije 25 godina, znači da nema nikakvog traga. Od 8 vojnika ubijenih 92. godine pronađena su tijela dvojice. Za ostalim se i dalje traga, zbog čega je 22. april zvaničen kao dan nestalih Srba Sarajeva i Sarajevsko-romanijske regije u Republici Srpskoj. Članovi porodica danas su u Velikom parku u Sarajevu položili vijenac u znak sjećanja. Kažu da nisu zadovoljni brzinom kojom pravosuđe rješava ovaj slučaj. Svi ti svjedoci koji dođu prije 10-15 godina su jednu priču pričali, sad i pričaju drugu. Dokle će to suđenje trajati, kako, vjerujte da ne znam. Sada je sve u njihovim rukama da sud BiH odluči i donese odluku, ali će im svakom slučaju biti neki vjetar u leđa. Pred pravosuđem Bosne i Hercegovine u toku je postupak u predmetu Veliki park, u kojem su 4 osobe optužene za ratne zločine protiv ratnih zarobljenika. Optužnica tereti Dragana Vikića, Jusufa Pušinu, Nermina Uzunovića i Mladena Čovčića. Prema podacima organizacija Sarajevsko-romanijske regije proisteklih iz proteklog rata na području Sarajeva traga se za 175 Srba. U crkvi Svetog Đorđa u Miljevićima u istočnom Sarajevu služen je parastos svim nestalim u proteklom ratu, a ispred spomen kosturnice položeni su vijenci. Reekshumacija posmrtnih ostataka 56 ranije ukopanih žrtava počela je na mezarima Rakita i Zaklopača u Vlasenici. Proces reekshumacije provodi se u cilju kompletiranja skeleta žrtava, navodi se u saopćenju Instituta za nestale osobe BiH. Danas su u Tuzli identificirani posmrtni ostaci dvije osobe koje će biti ukopane u julu ove godine u Srebrenici. Riječ je o žrtvama koje su ekshumirane iz masovnih grobnica Liplje i Kamenica. Svi želimo da dođe do procesa pomirenja i praštanja, ali bez istine i pravde nam nema povjerenja. Sve dok se svaki događaj ne nazove pravim imenom da je zločin zločin, teško je vratiti povjerenje. Svi koji opravdavaju zločin ili ga negiraju postaju učesnici zločina. To je poručio između ostalog na uskrsnom prijemu kardinal Vinko Puljić, nadbiskup Vrbosanski. Rekao je da ovu zemlju treba voljeti i izgrađivati da bismo se svi u njoj osjećali sigurnima. Kako ne biti zabrinut odlascima naše lijepe i drage omladine iz ove drage grude? Ali ljudima je dodijalo ovo netajezanje u javnom političkom životu i nemaju šansu za doličan život. Bosna i Hercegovina je na trećem mjestu među zemljama čiji stanovnici najviše sele u Njemačku, odmah iza Indije i Kine. Prema podacima koje je objavila Agencija za statistiku Njemačke, zaključno sa prošlom godinom na njihovoj teritoriji registrirano je 190.495 BH državljana, ali ovaj broj su uračunati samo oni koji su prijavljeni. Iz Bosne i Hercegovine je 8% od ukupno 266.000 stranih državljana koji su prošle godine stigli u Njemačku. Najveći je procenat djece i mladih u 20. godinama.
30 mladih osoba danas je imalo priliku da se druži, ali i postavi pitanje članu predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefiku Džaferoviću u sklopu aktivnosti KFASA, koju organizira Institut za razvoj mladih KULT. Još jednom je ukazano na problem odlaska mladih iz naše zemlje. Kako je istaknuto, adekvatne strategije da se odlazak spriječi nema, no problem je i to što mladi ljudi uglavnom ne žele biti dijelom političkih procesa te učestvovati u donošenju odluka koje se tiču njihove budućnosti. Trebamo tražiti krivca u nama samima. Mi moramo da sa strane politike, a i kao omladinci, jednostavno moramo se više truditi, više zagovarati, više zalagati. Iz Bosne i Hercegovine ne samo mladi ljudi, nego i cijele porodice odlaze ne samo zbog toga što nema radnih mjesta, što nema dovoljno posla, nego odlaze zbog nepovjerenja u postojeći politički sistem. Možda neće svi 70% koliko ih želi otići u zemlje otići, ali to je dovoljan pokazatelj da u ovoj zemlji nije dobro. Dio krivnje snose i sami mladi ljudi koji ne djeluju dovoljno kroz predstavnička tijela mladih koji im omogućuju svi zakoni o mladima. Studenti Pravnog fakulteta Univerziteta u Zenici na svjetskom takmičenju mladih pravnika u arbitraži koje je održano u Beču ostvarili su historijski uspjeh. Zauzeli su treće mjesto zajedno sa Univerzitetom Lomonosov iz Moskve. Tim studenata Pravnog fakulteta Univerziteta u Zenici, Amina Hasanović, Ajna Mahmić, Emir Živčić i Ibrahim Palalija, te njihovi profesori i treneri Zlatar Meškić, Ivana Grubešić i Arnela Maglić osvojili su treće mjesto na međunarodnom takmičenju iz trgovinske arbitraže koje se već 25 godina održava u Beču uz učešće najprestižnijih svjetskih univerziteta. Ono što za mene predstavlja ovaj uspjeh je da jedan tim od 4 studenta iz Mali Bosne i Hercegovine i još manje iz Zenice, jednog kvalitetnog univerziteta u Zenici, je uspio da pokaže i da parira jednim timovima kojima je generalno tradicija da ulaze u top 64 pa poslije 32 pa i polufinala, da zaista jesmo vrijedni. Kada smo došli tamo, bili smo samo jedan od 378 timova, međutim, kada su nas prozvali među 64, to je bilo da je to tim iz Menike, kao što su moje kolege rekle, kada smo ušli među 32, to je bila Zenika, dok već među 16, odnosno 8 najuspješnijih timova smo već bili Zenica. Uspjeh mladih pravnika ima nemjerljiv značaj za društvenu zajednicu, posebno pravosuđe i privredu, koji bi trebali prepoznati potencijal mladih pravnika iz Zenice, ali i drugih bosansko-hercegovačkih gradova, koji ostvaruju zapažene rezultate na prestižnim svjetskim takmičenjima. Ove godine dolazimo sa najboljim rezultatom u Europi, i sa polufinalom. Možemo ih mi pripremati koliko želimo, ali se teško naći, ne možete trenirati u situaciju kada se nađete sa timom kojima je materni jezik engleski jezik. Mi smo u četvrtfinalu bili zajedno sa Moskvom jedini tim kojima je engleski nije materni jezik. Razvoj arbitraže kao mogućnosti efektnijeg rješavanja sporova u privredi jako je važno i za privlačenje stranih investitora u neku od zemalja. U Bosni i Hercegovini arbitraža je još nedovoljno razvijena, zabilježeno je tek nekoliko sporova koji se vode pod okriljem vanjsko-trgovinske komore. Nizom manifestacija Banja Luka obilježava Dan grada i 74 godine oslobođenja od fašizma. Na današnji dan 45. godine jedinice 10. krajiške udarne divizije oslobodile su grad. Ovaj datum jedan je od najznačajnijih u historiji grada koji s ponosom ističu svoju antifašističku prošlost. U Banja Luci je Zorica Lolić. Obilježavanje Dana grada i 74 godine od oslobođenja Banja Luke od fašizma počelo je jutros i traje još uvijek. Položeni su vijenci i odata počast onima koji su svoje živote ugradili u temelje otadžbine, ali i brojnim nevinim civilnim žrtvama. U porukama koji su danas izrečene ovim povodom, naglašena je obaveza da se baštini antifašističko nasljeđe u koje su utkani životi naših predaka. Banja Luka je danas
s potpisima dva gradonačelnika postala pobratim makedonskog Kumanova. Od danas takođe gradom će se širiti mir iz Hercegovine. Ovdje je naime otvorena prva hercegovačka kuća izvan Trebinja, koja bi trebala da Banjalučanima i turistima predstavi najbolje iz ovog podneblja. Prvi čovjek grada, Igor Radojičić, danas je bio domaćin brojnim manifestacijama, a sa jedne od njih odaslao je snažnu poruku. Poslušajmo ga. Banja Luka je ponosna na svoju pripadnost antifašističkom pokretu i ovo je praznik koji se obilježava već dugi niz godina, decenijama u našem gradu. Danas Banja Luka je ponosan glavni grad Republike Srpske, grad koji se takmiči da bude regionalni centar, prepoznatljiv i kompetitivan, u komšiluku otvoren, prijateljski i raspoložen za saradnju sa svima. 22. aprila tradicionalno se dodjeljuju najznačajnije gradska priznanja, ključ grada sa poveljom počasni građanin Banja Luke. Ove godine dobitnici ove nagrade su Kolja Mićević, književnik i prevodilac, i legendarni golman Banjalučkog rukometnog kluba Borac Abas Arslanagić. U društvu smo gospodina Arslanagića, najprije čestitke za ovu nagradu i ne mogu izbjeći kliše da vas ne upitam šta vam znači ova nagrada. Hvala lijepo na čestitkama. Mislim da mi znači puno, to je neko životno priznanje za mene, jer čini me sretnim i zadovoljnim, čak i ponosnim, jer ne čak, već sigurno ponosnim. Jer ja sam ipak najljepši dio života, 30 godina proveo u ovom gradu, na koje sam ponosan, i mislim da sam ostavio puno toga u ovom gradu da bi se ovako osjećao. Osvajač ste zlatne medalje na olimpijskim igrama u Minhenu. Sa rukometnim klubom Borac osvojili ste titulu šampiona Evrope, 3 bronze na svjetskim prvenstvima. 2 bronze igračke i 1 trenersku bronzu na olimpijadi u Seulu. I kako danas gledate na stanje u rukometnom klubu Borac? Pa mislim da je to nekomparativno, jer mi smo igrali neka druga vremena. Ja to znam reći kad je Bog hodao po zemlji, jer ovo danas, za ono što smo mi bili, treba puno više novaca, a evidentno da na ovim prostorima više države nema nikog praktično novaca. To sam ja i u jutrašnjem intervju na televiziji Republike Srpske rekao, da se jednostavno na ovim prostorima ne može više nikad desiti prvak Evrope u nekom kolektivnom sportu dok ne uleti neki stranac, kao što je dole u Skoplju Vardar došao Rus, uletio novcem, lovom, i napravio od njih evropske prvake, od ekipe koja nije ni imala neki status pravoga proligaša Jugoslovenske lige. Napravio hotel, napravio dvoranu i to je to. Čitam danas u novinom da se povlači. E, šta će ostati za njega, to je pitanje. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala i vama. Ja ću još jednom podsjetiti da u Banja Luci još uvijek traju svečanosti povodom Dana grada. Studio. Danas je i Dan planete Zemlje. Realizacijom ekoloških projekata i aktivnosti nastoji se ukazati na činjenicu da vlastitim doprinosom svi možemo utjecati na smanjenje zagađenja, zaštitu prirode i prirodnih resursa. Planeta Zemlja je ugrožena, a njen rođendan slavimo 22. aprila. Na Bijambarama učenici Srednje škole za okoliš i drvni dizajn sadili su stabla smrče i bijelog bora. Mi se trudimo na ovakav način da u najmlađu populaciju uključimo rad zaštićenih područja, da na neki način kroz ovakve manifestacije im proširimo i jačamo svijest o važnosti zaštite prirodnih vrijednosti. Sađom ovih sadnica podižemo svijest građana, kako mladih, tako i starijih, o važnosti naše planete, očuvanju naše planete u urbanim zonama, o ekosistemima. Povodom obilježavanja Dana planete Zemlje u našoj zemlji organizovan je niz prigodnih manifestacija, a jedna od njih je i ona pod nazivom Ambalažu za cvijet i svijet će opet biti lijep. Posjetioci su za 5 komada bilo koje ambalaže na poklon dobili cvijet begonije, a u zamjenu za plastičnu kesu ekoceker.
Te više građana nas i zove i pita jel, kako, na koji način mogu da učestvuju u programu, na koji način trebaju da upravljaju svojim otpadom. Vrlo malo imamo ovakvih akcija, inače malo imate kontejnera koji su namijenjeni za odlaganje adekvatnog otpada, to jest razvrstavanje otpada. Obilježavanjem Dana planete Zemlje širom svijeta nastoji se ukazati na probleme sa kojima se susreću priroda i čovjek. Sredinom prošlog vijeka bilo je jasno da se ne može nastaviti putem kojim se krenulo, a poražavajuće je da i dalje tim putem svjesno koračamo. Srđan Krstić, BHT 1, Bijembare. Generalni direktori BHRT-a i Al Jazeera Balkans, Belmin Karamehmedović i Tarik Đođić, potpisali su sporazum o programsko-produkcijskoj saradnji. Ovim je potvrđena dosadašnja uspješna saradnja dvije medijske kuće te otvoren prostor za buduće projekte. Jedan od povoda susreta predstavnika medijskih kuća bila je i donacija od 30 kompjutera Al Jazeera za BHRT. Siguran sam da će ta saradnja i u narednim godinama biti nastavljena na obostrano zadovoljstvo i što se tiče Radio Televizije Bosne i Hercegovine, mi ćemo dati svoj puni doprinos da se ona razvija sve više i više. Nekad mi koristimo resurse BHT-a, nekad oni koriste naše resurse. Imali smo oko produkcije nekih značajnih dokumentarnih i filmova i serijala. Mi smo uspjeli nekim svojim putevima donirati, evo rekoše, važnu opremu za BHRT koja je kompatibilna sa onim što je njima trebalo. Mi koristimo arhive BHT-a za neke naše projekte, tako da je saradnja svestrana. Toliko u dnevniku, slijede sportske aktualnosti, pratite i naš portal bhrt.ba. Doviđenja.